Ja ću vam danas izneti podatke na nivou Inspektorata za rad Republike Srbije za period od 1. januara do 30. novembra ove godine, a podatke za i rezultate inspekcije rada Pirotskog okruga ćemo saopštiti u januaru mesecu. Ono što je karakteristično za ceo inspektorat za rad na nivou cele Srbije jeste da se je broj lica koje smo otkrili da rade na crno i koji su nakon naših nadzora upošljeni povećao u odnosu na 2015. godinu. Pre svega samim angažovanjem inspektorata za rad, a i zahvaljujući pomoći medija. Mi smo na nivou cele Srbije u 2016. godini do sada izvršili negde oko 50.000 nadzora, što iz oblasti radnih odnosa, što iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Tom prilikom smo otkrili 16.370 lica koje rade na crno. Nakon naših nadzora i nakon preduzetih mera inspektorata za rad, 14.088 lica je zasnovalo radni odnos, sa njima su zaključeni ugovor o radu i prijavljeni su na obavezno socijalno osiguranje. Ono što će biti primarni cilj Inspektorata za rad u 2017. godini jeste da se nadzor iz oblasti radnih odnosa zadrže na ovom istom nivou i da se pojačaju nadzori iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, s obzirom da smo mi u 2015. godini imali 32 nadzora povodom smrtnih povreda i 16 nadzora povodom teških povreda sa smrtnim ishodom. To je brojka od 48 radnika koji su, nažalost, na teritoriji Srbije u 2016. godini poginuli na svom radnom mestu. Najveći broj radnika koje smo zatekli na crno su u oblasti trgovine, ugostiteljstva i, naravno, na gradilištima, tako da će Inspektorat za rad i u 2017. godini se usredsrediti na maksimalno angažovanje kontrole rada na crno, s obzirom da prosto nikako ne možemo da dopremo do poslodavaca, da moraju da radnike prijave na obavezno socijalno osiguranje i da se njima zaključe ugovor o radu.